Proljeće i ljeto su doba poznata i kao period sezonskog povrća. To je vrijeme da organizam snabdijemo vitaminima i mineralima iz svježih biljki sa našeg podneblja. Šargarepa ima visok sadržaj beta-karotena koji se u tijelu pretvara u vitamin A. Dobar je izvor vitamina C i folne kiseline. Pored brojnih ljekovitih svojstava za organizam, šargarepe su neprevaziđene u liječenju crijevnih parazita kod djece. Šparoga sadrži vitamine, minerale i značajnu količinu prehrambenih vlakana. Te čistačice organizma poboljšavaju probavu, štite srce i krvne žile, a zahvaljujući diuretičkom djelovanju podstiču čišćenje organizma. Mladi luk se smatra korisnim za kardiovaskularno, respiratorno i zglobno zdravlje. Spanać je bogat izvor vitamina A i K koji su važni za zdravlje kardiovaskularnog sistema i kostiju. Važan je izvor vitamina C i folne kiseline koji jačaju imuni sistem i ublažavaju simptome alergija. Rotkvice su odličan izvor vitamina C, kalcijuma i proteina. U kombinaciji sa brokolijem smanjuju pojavu karcinoma. Također imaju antibakterijsko i antigljivično dejstvo. Kelj je kao i kupus odličan za želudac, ali i za jetru i imuni sistem. Dobar je izvor kalcijuma, gvožđa, vitamina A i C. Pomaže u prevenciji karcinoma debelog crijeva. U proljeće i ljeto moguće je uživati u kiselici, malo poznatom lisnatom povrću. Obrok od 50 grama kiselice obezbjeđuje gotovo 50% vitamina C potrebnog dnevno i 10% gvožđa. Pored hranljive materije za borbu protiv anemije, sadrži i obilje vlakana. Mungo pasulj sadrži veliku količinu proteina i zbog toga je veoma popularan među vegetarijancima. Pored toga, bogat je i vlaknima koja pomažu u varenju i apsorpciji hrane. Ima vitalnu ulogu u metabolizmu holesterola te tako kontroliše nivo šećera u krvi. Jedna je od rijetkih mahunarki koja se jede sveža i sa mahunom. Svaka sezona donosi svoje povrće, te ga tako i treba koristiti u ishrani. Kada se prati priroda, ostaje se na pravom i zdravom putu.